Dobar dan. U ovom videu ćemo naučiti šta je piramida i koji su njeni osnovni elementi. Iskoristit ću ovu pomoćnu tablu da prvo skiciramo model jedne piramide, a zatim ćemo sličicu te piramide prebaciti na belu tablu pa ćemo detaljnije pričati o onome što smo crtali. Zamislimo da u ravni imamo neki mnogougao. Ja ću evo uzeti da to bude neki četvorougao ABCD, kasnije ćemo označiti ove tačke na beloj tabli i zamislite da imamo jednu tačku S koja leži van ove ravni. Spojit ćemo tačku S sa temenima ovog četvorougla. Na taj način smo dobili jedno geometrijsko telo. Pre nego što prebacimo ovo sve na belu tablu, ja ću podebljati ove duži koje se vide, da bi nam bilo preglednije. A ovu stranicu četvorougla iza ću ostaviti da bude ovako tanka, zato što se ona ne vidi. Sada ćemo ovaj model, odnosno skicu, prebaciti na belu tablu. Povećat ću malo ovu skicu i označit ćemo ono o čemu smo malo pre pričali. Dakle, ovako, rekli smo da se temena ovog četvorougla obeležavaju sa A, B, C, D. Mislim, obeležit ćemo ih tako na ovoj slici. A ovu tačku van ove ravni označit ćemo sa S. Na ovaj način dobili smo jedno geometrijsko telo koje se sa svih strana ograničeno mnogouglovima, i to jednim četvorouglom ABCD, znači imamo četvorougao ABCD i imamo četiri trougla, to su trougao SAB, trougao SBC, trougao SCD i trougao SDA. Ovo geometrijsko telo koje je ograničeno jednim mnogouglom i sa onoliko trouglova koliko taj mnogougao ima stranica, naziva se piramida. Ovaj mnogougao, odnosno četvorougao u našem slučaju, naziva se osnova piramide ili baza. A trouglovi su bočne strane. Ime piramide određujemo na osnovu osnove, odnosno baze. Ukoliko je u pitanju četvorouga, ovo će biti četvorostrana piramida. Da je baza bila trouga, u pitanju bi bila trostrana piramida. Ukoliko bi bio petougao, petostrana, šestougao, šestostrana i tako dalje. Dakle, svaka piramida ima jednu bazu, odnosno osnovu, i onoliko bočnih strana koliko ta osnova ima stranica. Dakle, da ponovimo, piramida je geometrijsko telo čija je jedna strana neki mnogougao, a ostale strane su trouglovi sa jednim zajedničkim temenom. Zaustavite ovaj video pa prepišite definiciju. To zajedničko teme je ona tačka S sa naše slike, a strane čine trouglovi, dok je baza, odnosno osnova, taj mnogougao. Dakle, ova tačka S je vrh piramide. Ovaj četvorougao ABCD je baza, odnosno osnova, dok su ovi trouglovi bočne strane. Što se ivica tiče, razlikujemo osnovne i bočne ivice. Osnovne ivice su ove duži AB, BC, CD i DA, to su osnovne ivice. Dok
SA, SB, SC i SD predstavljaju bočne ivice piramide. Unija bočnih strana piramide čini njen omotač. Dakle, ovi trouglovi čine omotač piramide. Omotač se sastoji iz onoliko trouglova koliko ta piramida ima bočnih strana, a ona ima onoliko bočnih strana koliko osnova, odnosno baza, ima stranica. Označit ćemo podnožje normale iz tačke S na ovu ravan dole u kojoj se nalazi četvorouglo ABCD sa O. Ova duž koju smo označili crvenom bojom predstavlja visinu piramide. Označit ćemo je velikim slovom H. Ona zapravo predstavlja rastojanje od vrha piramide do osnove, odnosno baze. Ako je pritom ova tačka O centar opisane kružnice osnove, mi ćemo ovakvu piramidu zvati pravom piramidom. Možete da zaustavite sada ovaj video i da prepišete sa ekrana definiciju prave piramide. Dakle, ako je podnožje visine piramide istovremeno i centar kružnice opisane oko osnove, za takvu piramidu kažemo da je prava piramida. Osnova prave piramide može biti samo mnogougao oko koga se može opisati kružnica. Zaustavite ovaj video pa prepišite ovu definiciju. Navešćemo još jednu teoremu koja tvrdi da kod prave piramide sve bočne ivice su jednake. Neka je sada na slici data jedna prava piramida na kojoj je označena visina H. Označit ćemo bočne ivice recimo sa S. Znači, ove sve bočne ivice su međusobno jednake jer je u pitanju prava piramida. Možemo uočiti da ova visina i ove bočne ivice obrazuju sa poluprečnikom opisane kružnice pravougle trouglove. U tim pravouglim trouglovima, ja ću evo izdvojiti jedan, u tim pravouglim trouglovima važi naravno Pitagorina teorema, ovo je S, a ovo je poluprečnik opisane kružnice. Dakle, važi da je S na kvadrat, kvadrat nad hipotenuzom, jednak je zbiru kvadrata nad katetama, to je u našem slučaju H na kvadrat plus poluprečnik opisane kružnice na kvadrat. Ako je osnova prave piramide neki pravilan mnogougao, ta piramida je pravilna. Možete da zaustavite video i da prepišete ovu definiciju. Za kraj, da ponovimo još jednom, ako je podnožje visine piramide istovremeno i centar kružnice opisane oko osnove, za takvu piramidu kažemo da je prava. Ako je osnova prave piramide neki pravilan mnogougao, piramida je pravilna. Ukoliko su nam poznate visina i bočna ivica, a traži nam se, na primjer, poluprečnik opisane kružnice, ili ukoliko znamo visinu poluprečnik opisane kružnice, a potrebna nam je bočna ivica, ili pak znamo poluprečnik opisane kružnice i bočnu ivicu, a traži nam se visina, možemo posmatrati trougao čije su katete visina i poluprečnik opisane kružnice, a bočna ivica je hipotenuza. U ovom trouglu važi Pitagorina teorema. Toliko za današnji video, a mi se vidimo uskoro.